Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Alhamdulillah ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina may yahdihillahu ta'ala fahuwal muhtad. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ونبيه ورسوله وصفيه وخلقه وخليله ثم أما بعد. Nakon što je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala naredio Benu Israilu ili im zabranio da ne miješaju, hak sa batinom, istinu sa neistinom, i da prikrivaju istinu, a oni znaju, naredio im je da namaz obavljaju i da zeka daju i da ruku čine sa onima koji ruku čine. Potom svevišnji stvoritelj tebareke ve teala je uputio jednu kritiku, jedan žestok ukor Benu Israilu riječima kada kaže: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Zar od ljudi tražite da dobro čine, a sebe pri tome zaboravljate, a vi knjigu učite, zar se opametiti nećete? Zar ljudima naređujete da dobro čine, a pri tome sebe zaboravljate? Čovjekova spoljašnjost bi trebala odgovarati njegovoj nutrini. Njegova vjera i njegova bogobojaznost, njegov takvaluk, bi trebali da budu pred ljudima i u osami isti. Ne bi čovjek trebao da bude bolji musliman u jednoj situaciji u odnosu na drugu, zbog čega? Zbog situacije. Biće naravno bolji neka musliman ide ja na više, ja na niže. Neće nikad biti stabilan i fiksan. I to nije problematično. Ali je problematično da se čovjek mijenja i da se prikaziva boljim, da mu je iman veći zbog date situacije, zato što tako situacija nalaže. Pa će u tome imati nekakvu korist. Pa tada, znači, njegova spoljašnost i nutrina ne bi se šta? Ne bi se poklapala. Zašto je uzvišen Allah za uđenu korio Benu Israilu? Šta su oni to činili? Kaže Ibn Abbas da su oni savjetovali druge, da bi čovjek došao i rekao svome rođaku, ili nekome od tazbine, ili poznaniku, rekao mu: slušaj, ovo što ti govori Muhammed, to je to. Slijedi to što govori i drži se toga i uspjećeš. Kad bi bile nekakve veze između njega i nekoga od ljudi gdje su vezani po mlijeku, isto bi tako govorio. Savjetovali druge, a oni sami ne bi to činili, nego bi radili suprotno tome. Kao što je Ebu Talib podržao Aliju, radi Allah. Podržao ga u njegovom imanu, ali sam nije vjerovao. Onaj jevrej, kada je došao poslanik, sa osam da obiđe njegovog sina, pa kaže: primi islam, spastiš se. Pa je pogledao u babu. Kaže: babo, el te ja Ebel Kasim. Kaže: pokori se svome. Pokori se Ebel Kasim. Na smrtu je postedljama, nećeš mi umrijeti kao nevjernik. Kako ćeš izgovoriti šehadet pa mi umriješ kao nevjernik? Ne može to. Dozvoljavamo da umire kao nevjernik. Znači, dozvoljavamo da umire, nego umire kao vjernik. Jer je ušao u pravu vjeru. Možda mogu reći: izgovori kada Ebu Kasim izađe, vratiš se nazad na svoju vjeru. Evo, kaže, pokorimo se. Jer zna da je to hak i zna da je to istina. Ali sam to nije htio prihvatiti. Ali je rekao svome djetetu da prihvati zato što mu želi šta? Jer čovjek ne može nikoga voljeti više od svoga djeteta. I zato djete nikada ne može voljeti roditelja kao što roditelj voli djete.
pa mu je dozvolio. Ali nije sam to, nije šta, sam to slijedio. U drugoj strani kaže da Ibn Abbas da je govorio da su njihovi učeni naređivali običnom svijetu da slijede naredbe iz Tevrata i da prihvataju Tevrat u potpunosti, a sami su poricali i negirali opise poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji došli u Tevratu. Pa su tako ljudima naređivali jedno, a oni činili šta? A oni su činili drugo. Kaže Ibn Đurejž, naređivali su njihovi učenjaci pokornost Allahu, a sami su bili nepokorni. A neki kažu, naređivali su im sadaku, a sami su škrtarili. Značenje je slično tako. Naređuje pokornost, a u stvari on je u tom pogledu nepokoran. I u ovome je dokaz kolika je pogreda tim ljudima i da im pripada kazna. Došao u hadisu, Enes ibn Malik, kada je poslanik sa večeri, kada je uzdignut na mjarađu, jel tako, vidio je ljude čija se usta trgaju kliještima od vatre. Pa je upitao Džibrila, kaže, ja Džibrilu men haula, kaže, ko su ovo Džibrilu, kaže, haulai hutabao ummetik, alladine yekununa ma la yefalu. Ovo su, kaže, hatibi tvoga umeta. Ovo su njihove vođe, ovo su njihovi imami, ovo su njihovi predvodnici, koji govore ono što ne rade i kaže, oni naređuju ljudima hajr, a sami to ne čine, a Allahovu knjigu uče, zar pameti nemaju. Pa su govorili jedno, ime teko, ne marate fanu, kebore maktera, ne Allah, teko, ne marate fanu. Jedno govori, drugo radi, a to je kod Allaha najgore. Da čovjek jedno govori, a da je suprotno, jer da je suprotno tome, radi. I ovaj hadis bilježimo Ahmed u svojom Musnedu. I on ima različite kontekste hadisa. Autor kaže da ima hadis od Ebu Umame radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kaže, oni koji naređuju ljudima da dobro čine, a pri tome sebe zaboravljaju, kaže, oni će, njihova će crijeva izići iz njihovih tijela i kružit će oko njih kao što magarac kruži oko žrvnja. Tako. Ili ga on okreće, tako će on hodati oko svoje utrobe koja je izišla napolje zato što je govorio jedno, a činio drugo, naređivao je hajr, a sam ga šta nije činio. Imam Kurtobi kaže da ovaj hadis daif, zato što u njegovom lancu prenosilaca ima Husayb ibn Džehda, a Imam Ahmed mu je pregovorio. Međutim, ja ovaj hadis u ovome kontekstu nisam uspio naći, ne znam koga bilježi. Vjerojatno da je autor ovaj uzeo ga iz neke hadijske zbirke, ali da je hadis ma vjerodostan u ovome kontekstu, nije mi poznato. Ali je dovoljno da je poznat imam Kurtubi, ili tako? Dok imam Kurtubi zna da postoji takav hadis, e sada je li vjerodostan ili nije, imam Kurtubi se znači nije, uglavnom nije ocjenjivao hadise, iako je ponekad i spominjao, znači, ocjene njihove. Međutim, imamo hadis koji muslimo u sahihu, u ovom značenju, od Usame ibn Zejda radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će na sudnjem danu biti doveden čovjek i tako će mu brzo izaći njegova crijeva iz njegove utrobe, pa će povodati oko tih crijeva svojih kao magarac što kruži oko žrvlja, pa će ga upitati stanovnici Džehennema, a ti, kaže, otkud ti i šta je to s tobom? Zar ti nama nisi govorio, zar ti nas nisi pozivao, zar ti nisi, kaže, ja sam vas pozivao na dobro, a sam ga nisam činio, a pozivao sam se da ostavite loše, a sam sam ga činio. Pa je to hutabao umetike, eladine je kuna mala je falo. Jer onaj ko govori ono što ne čini ili radi suprotno tome, on zaslužuje, jel tako, kaznu. Iako je razlika između toga da čovjek postiče ljude na halal, a on čini haram. I onoga koji postiče ljude na halal, ali ga sam ne čini. To je nešto što je možda sunnet i slično tome. Jer jedan čovjek zna sve hadise o duha namazu. Pritisneš ga, samo ga malo ga pocneš i sve ti znači složi onako u paketu o tome.
Drugi ne zna nijednog hadisa o duha namazu, samo zna da je duha namaz lijepo klanjati. Po mišljenju koje kaže da ga je sunnet uvijek klanjati, jel tako imamo? To pitanje ima 8 mišljenja vezano za duha namaz, nije bitno. Da je sunnet uvijek klanjati i stalno klanja duha namaz. Ovaj koji klanja duha namaz je bolji od ovoga koji sve zna, a ne klanja. Jer je cilj od znanja primjena i doćemo do toga, inša Allah. Kazali smo, znači, da je ovo kazna onima koji ne čine ono što znaju i što znaju da bi trebali činiti. Pa čovjek koji zna da je nešto obaveza činiti, da je nešto zabranjeno činiti i radi suprotno tome, njemu veća kazna pripada od onoga koji šta? Koji ne zna. Jer dok čovjek zna to što zna, što je velika nagrada što znaš, ali ako to primijeniš, onda imaš nagradu za to što si primijenio, za to što si znao i što si drugima govorio. Međutim, ako to ne primijeniš, onda je to znanje samo dokaz protiv tebe. Autor je spomenuo ovdje hadis od Ibn Mađe, u kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Šedu nas jadabeni omer kijameti alimu, lem jenfa'u Allahu bi ilmi." Najtežu kaznu na sudnjem danu će imati učenjak kome Allah nije dao da se okoristi svojim znanjem. On je bio učenjak, imao znanje, međutim, nije u to znanje. On je drugima svjetlio, a on sam sagorjevao kao svijeća. Ali ovaj hadis daif. Ovaj hadis što je spomenuo autor je daif. I nije potvrđen od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje uzvišeni Allah u ome ajetu je pogrdio Benu Israel. Međutim, on njih nije pogrdio zato što su naređivali dobro. Zar ljudima naređujete dobro, a pri tome sebi zaboravljate, a sebe zaboravljate? Nisu pogrđeni zato što su naređivali dobro, nego zato što su sebe zapostavili. Zato je došla pogrda. Pogrda je došla zato što su oni spojili dvije kontradiktornosti. Naređivanje čega? Dobra i nečinjenje tog dobra, nego naprotiv činjenje zla, su dvije kontradiktornosti koje se znači ne mogu spojiti, pa su zbog toga pogrđeni i objavljen je o njima ajet koji će se učiti do sudnjega dana. Dobro. Jesu ovako svi bili Izraeličani? Su li svi to tako činili? Nisu. Međutim, problem je što su ovi koji su to činili, njihovi predvodnici, njihove vođe, njihovi učenjaci koji su to činili, jer vidimo ovdje kod učenjaka da su svi tefsire to znači na taj način, ovi su drugi šuta. Kao pitaju ubistva, kaže, i ubijali ste poslanike. Pa nisu svi ubijali poslanike, to su neki oni ubijali. Ali ovi drugi kažu, i treba da su i ubijali. Tako i treba. I pripisano mu je šta? Čovjek ubije čovjeka i drugi kaže, ruka mu se pozlati. On može biti kao on ili gori od njega. Onaj možda imao nekakav razlog da ubije, možda se nečim može opravdati, pod navodnim znacima, jel? Ali ovaj što kaže, ruka mu se pozlatila, on je gori od njega definitivno. Pa se i njemu može pripisati ubistvo kao šta i ovome. Nema razlike među njima. Kaže Ebu Amr, Ebu Matan, bio sam, kaže, u halkama Ebu Osmana el-Hijerija. Ebu Osman el-Hijeri je poznati učenjak Horosan. On je umro 298. godine, ima svoje djelo Kitabu Sunen. I on je bio za stanovnike Horosana ono što je bio Džunejd za stanovnike Iraka. Njega imam Zehebi u svom djelu Sior naziva Šejhul Islam. Kaže, bio je imam, bio je uzor ljudima. Bio je Šejhul Islam. A imam Hakim, kaže, za njega, kaže, naši su učenjaci složni, kaže, da su njegove dove bile kabul, primljene. Dok digne ruke i dovi Allahu, poznat kao veliki zahid i učenjak. Kaže, bio sam u halkama kod Ebu Osmana el-Hijerija. Kaže, pa je sjedio dugo. Došao je po svoje učenike, sjedio, šutao. I kaže, jedan od prisutnih, kaže, mjesto da šutiš, progovorim nešto. Čemu treba ovdje sjediti, tako? Pa je rekao, spjevao stihove, kaže, gajru teqijin je muru bit takva,
gajru taqijin je'muru nase bit takva, kaže, zar da onaj ko nije bogobojazan ljudima, bogobojaznost naređuje, kaže, tabibun judavi od tabibu meridu, kaže, liječnik liječi ljude, a on sam bolestan. Hoće kazati, kako će ja vam pričati, a ja sam sam bolestan, rahimahullahu ta'ala. Kaže, pa se cijeli mežlis rasplakao. Kaže Ibrahime Nehaji, kaže, prezirim da ljudima pričam, da im govorim, da im se obraćam, kaže, zbog tri ajeta koji imaju u Kur'anu. Imaju tri ajeta u Kur'anu koje me sprečavaju da pričam ljudima, da prenosim vjeru. Naravno, je li, ovo ne sadite globalno, Ibrahime Nehaji šutao, on je nikoga poučavao, ne. Nego hoće kazati, teško mi pada to i osjećam veliku odgovornost kada pričam o vjeri, a ta tri ajeta imaju u Allahovoj knjizi. Kaže, prvo su riječi uzvišenog Allaha, ete, mununan nase bil bir. Ja nekome naređujem, a jesam li ja pri tome uradio ono što je do mene, kada sam ja lično u pitanju. I kaže drugi ajet, nime te kunu ne malate falun, zašto činite ono, zašto govorite ono što ne činite. I treći, oma uridu en uhalifekum ila ma en hakum anhu, kako je Huda al-Islam rekao svome narodu. Ja ne želim da radim suprotno onome što vam naređujem. Ja ne želim da činim ono što vama zabranjujem. Pa bojali se da ne bude da su govorili jedno, a i to je problematično. To je problematično danas kod čovjeka. Jer ljudima ti govoriš i pričaš, dosta puta ćeš biti u prilici da kažeš nešto što ti nisi u stanju i mogućnosti ispuniti. Dođeš kod komšije ili tako nešto da upita i ti mu kažeš tako, tako i tako, a sam to nisu u stanju šta ispuniti. Krenimo od noćnog namaza. Koliko puta čovjek kaže kada ga neko upita, kada je najbolje klanjati noći namaz, kažeš mu klanjaj u zadnjoj trećini noći, to je najbolje, ili klanjaj u sredinom noći, ili klanjaj, nije bitno, klanjaj općenito noći namaz kada hoćeš, posle jaci do sabaha, kad klanjaš. A ja to nikada nisam uradio, jer ja volim. A kažeš njemu šta? Uradi. Pa ga postičeš na dobro, a sebe si šta? Zanemario. Naravno, nije isto zanemariti sebe u pogledu propisanih stvari i sunneta, sve se to razlikuje. Međutim, ima li čovjek pravo onda da ljudima govori i da ih podstiče na što? Na dobro. Kaže, Hasan al-Basri je rekao al-Mutarifu, Ibn Abdillahu al-Shahiru, kaže, gde, kaže, ljude savjetuj, govori, kaže, ja se bojim ako im budem pričao da ću im pričati nešto, a ja to sam ne radim. Pa mu kaže, Hasan al-Basri kaže, Allah ti se smilovao, kaže, a ko od nas radi sve ono što priča? Pa došao naš selef sa rješenjem, tako, dali nama nadu. Kaže, ko od nas može govoriti ono sve što priča i sve što kaže? Kaže, to šeitan želi od tebe. Šeitan hoće od tebe da svako kaže od sebe, ja nisam taj, ne mogu to činiti, neću o tome pričati, neću. A, uzeo si kamatni kredit. I čovjek ti pita, hoću li uzeti kamatni kredit? I ti kažeš, nemoj. Ne treba se spriječ da mu kažeš nemoj zato što šta ti to učinio. Jer ako bi prestali ljudi da govore i pozivaju na dobro, doći je zla zbog toga što neko pri sebi ima mahan, to bi nestalo. Taj bi, znači, segment islama bio ugašen. Kaže, šeitan to želi od tebe. Pa da niko onda ne poziva na dobro, ne odvraća od zla. Kaže, imam Malik, čuo sam, Reviju ibn Abdurrahmana, Reviju Rahim, nekog šeha, kaže da je čuo Sa'ida ibn Džubeira, da je rekao, kaže, kada čovjek ne bi naređivao na dobro, osim ako ga čini, i odrećao zla, osim ako ga ne čini, kaže, prestala bi ta institucija i ona bi bila ugašena. Kaže, imam Malik, istinu je rekao, rahimahullahu ta'ala, kaže, ko je to od nas savršen? Pa čovjek ponekad može kazati nekome nešto i ako sam upao u taj grijeh, ako sam ja upao, kažem tebi nemoj upasti, je li tako? To je izraženo po pitanju mnogo čega, je li tako? Čovjek sam, a ja se izvinjam, duhani, puši. I vidi drugog puši. I da mu kaže nemoj živ bio, nemoj sebi uništavati život ti. Ne smeta nam to kaže. A još bi bolje od toga bilo da je on to sam prije toga, je li, primijenio.
kažem, zato izvinjam se zato što neki kažu, ljudi smatruju da je pušenje mekru. Nema alima na zemlji danas, da je alim da kaže da je pušenje mekru. Taj koji kaže da je pušenje mekru, vjerovatno neće njegovo ime nikad čuli niste. A da ima alim da kaže danas da je pušenje mekru nakon svega što je otkriveno u pušenju, to ne postoji. I zato priče koje se slušaju u tom pogledu, ali tako, kaže, ima jedan šejh, on kad puši, neko kaže, dim piše la ilaha illallah. Od te godine, dim ispiše šta? Šehadet. Taman da ispiše šehadet, haram je. Hajmo, možda čovjek je izvježbao tako da može na taj način da ispiše. Opet puše nije šta? Nije dozvoljeno. Ne može se haramom, ne može se halal napraviti od harama, je li tako? Neću porediti dvije situacije. Samo da ukažemo da ne može tim putem. Čovjek kaže, učinit će nemoral i žena će utaroti dijete koje će on odgojiti, bit će alim umeta. Ne može preko harama do halala, jer u šerijatu ima pravilo da sredstva su i propisi, imaju iste propise, moraju imati iste propise. Pa ako hoćeš halal, to sredstvo do halala mora biti isto tako šta? Halal. Sredstvo do halala mora biti halal, a ne može biti kako haram. Pa svako sredstvo koje je halal, ali vodi ka haramu, ono je šta? Haram. Sredstvo, iako je halal, ali vodi ka haramu, je haram. Zabranjeno. Dobro. El bir. Ono nas je bir. Naređujete ljudima da dobročinstvo čine. Bir u arapskom jeziku može značiti dobročinstvo. Može značiti pokornost. Može značiti mladunče lisice. A bur je pšenica. Bir, bur. A ber je kopno. A sve su ista pisanja. Napišeš ba i ra. Pa ako nema na njemu, onaka, nema vokala, onda je muka, tako. Jer je to jedan opći izraz koji se može nositi na različno značenje. A sebe zaboravljate. Ovdje se misli sebe zaboravljate u smislu onoga klasičnog zaborava. Nego se misli sebe zaboravljate, to jeste sebe zapostavljate. Sebe ste zapostavili. Kako uzvišeni Allah kaže, nesu Allahe fe nesijebu. Oni su Allaha zaboravili, pa je nije Allah zaboravio. To je zaborav? To je zapostavljanje. Zapostavili su Allahove propise i njegov put i njegovu vjeru, pa je uzvišeni Allah nije zapostavio, to jeste ostavio i znači u kazni u kojoj će boraviti. Telemma nesu ma dhukiru bihi, pa kada su zaboravili ono čime smo ih mi podsjetili ili što smo im objavili. Kako su zaboravili? Zaboravili ili zapostavili? Postavili. Čovjek nije odgovoran za zaborav. Ono što zaboravi i na što je prisiljen, zato nije odgovoran. Ovi su ovdje zaboravili. Pa zbog čega da bilo ukoreni? Ne, zaborav nije ovdje zaborav u smislu znači da čovjek nešto što je suprot ono sjećanju, nego je šta? Zapostavljanje namjerno, pa se ovdje, je li tako, došao izraz, zaboravljaju, je li tako? Vola tenso un fadla bejnekom i nemojte zaboraviti dobročinstvo među vama. Razvod braka bio, nemojte zaboraviti šta dobročinstvo koje je bilo među supružnicima i nakon čega? I nakon razvoda braka. Dobročinstvo. I kako dobročinstvo? Vide se samo pred sudijom, pred kadijom. Sjede, je li tako, i to uz pratnju, je li tako, obezbeđenje policije, je li tako, fantomkama, maskiranim, ne znam, svaku sazbom advokata vodi, je li tako, nikako jednu blizu drugog. Dijeta ne može vidjeti, to su u socijalnu službu koja tu mora doći, da to sve poprati, je li tako, a uzvišeni Allah kaže, nemojte zaboraviti šta? Dobročinstvo. Do juče ste bili najbliži jedno drugom, a danas ste postali dva najveća šta? Deteta.
A može biti i zaborav u smislu da čovjek to izmakne i sjećanje, tako da ne zna. Fenesije Ademu, fenesije dhurrijetu. Zaboravio je Adem, pa je zaboravio i njegov šta? Njegovo potomstvo je zaboravio. Zato što je dao Davud, ali sam dao 40 godina svoga života. Pa kad je došao melek smrti, kaže, poranio si, ja imam još 40. Kaže, dao si svome potomku Ademu. Kaže, nikome ja, on me je Davudu, kaže, nikome ja ništa dao nisam. Pa je, kaže, Adem porekao, pa je njegovo potomstvo poriče. Jer je zaboravio, ali tako? Pa Adem je odgovoran čovjek, je porekao, ali on je šta? On je zaboravio ono što je rekao. Wa antum tatluna al-kitab, a vi učite knjigu. Učite Tevrat. Pa ne doliči ljudima koji uče Tevrat, Allahovu knjigu, da tako postupaju, jer je to Allahov objava. I ovdje tatluna al-kitab, tilavet je, razlikuje se od qiraeta. Qiraet je puko učenje, tilavet je nešto više od samog učenja. I razumijevanje toga, i ono što se traži, ponekad čovjek može učiti, ali tako ne razumije šta Kur'an traži od njega. Pa je ovdje, znači, oni su poznavati, poznajete vi stvarnost, ali opet šta? Jer onaj ko uči samo, a ne zna značenje toga, možeš ga ukoriti zato što se nije potrudio da nauči. Ne, oni su, i zato ovdje došla riječ, tetlunel kitab. A vi učite, znači, knjigu, vaš tilavet je, znači, te knjige shvatate, razumijevate njegove naredbe, a ne sprovodite to, znači, ne sprovodite to u praksu, katala ta tinun, zar nećete pameti doći, to jeste za razum koji imate, zar vas neće spriječiti da tako nešto činite. Razum među učenjacima je taj rasprava, razum, kada je razum, od kada je razum potekao, kako je. Međutim, i oni su složni da razum postoji, pamet, akl, efelata, akilun, da ima razum, pamet. Međutim, od kada je, šta je, imate filozofe koji kažu razum je od uvijek, kadim, stari, znači, a davni je razum. I oni su o tome puno govorili, najbolje je ne ulaziti plahu te rasprave, zato što te rasprave nemaju nekakvog posebnog ploda. Pa je razum prisutan, nekoga ima, a nekoga nema. Nekoga ima, a nekoga ne koristi. Pa nije, što se kaže, kadim nije od uvijek, nije vječan. Je li kadim Allahovo ime? El kadim. El kadim. El kadim nije Allahovo ime. To nije Allahovo ime. Nema ni u Kur'anu ni u sunnetu nešto što ukazuje da kad ima Allahovo ime, kao kaže šejh sam Ibn Tejmije. U svome djelu Minhadžus Sunna, Nebuvije. Kaže, nema nešto što ukazuje da kad ima Allahovo ime. Jer kad im znači, može biti star, od uvijek, bez početka, može biti davni, može biti šejh sam Ibn Kajim u svome djelu Bedaju Fevajd. Dajor Fevajt, kaže da je polje imena najuže. Potom dolazi polje svojstava, ono je malo šire. A još šire od polja svojstava ima nešto što, čime mi obavještavamo o uzvišenom Allahu ili saopćavamo o njemu. Što nisu ni imena, ni šta, ni svojstva, nego saopćavamo o uzvišenom Allahu nešto. Pa kažemo El Meudžud, koji je prisutan. A to nije Allahovo ime, njegovo šta? Svojstvo. Nego se obavještava Allahu da je on prisutan svugdje. Svojim znanjem i svojim vidom i svojim sluhom, a svojim bićem je iznad arša. Ili da kažemo da je Allah nešto. Možemo tako reći. Ne može, no, ovi su protiv. Dobro. Kad kažeš ovako, Allahove robe, bojte se Allaha. Nešto ima, nešto postoji. A znadete li da je to nešto uzvišeni Allah? Jesam ja pogriješio? Nisam pogriješio. Dokaz za to je
kuranski ajet. Kul eju šejin ekberu šehade. Reci šta je najbolji šehadet. Kulillah. Reci Allah. Koja je stvar najbolji šehadet? Allah. Ali to nije ni ime šta? Ni ime, ni ni svojstvo. To se obavještava se uzvišenom Allahu tako. Pa je polje imena uže od polja svojstava. Polje svojstava je uže od onoga čime mi obavještavamo uzvišenom stvoritelju, jel, te barake, od tebe. I to su neki apologetičari su uveli, kažu da je Al-Kadim Allahovo ime. Al-Kadim. I to je mišljeno odbroj šejh Albani. Šejh Albani, rahimahullahu ta'ala, kaže da se može za Allah kazati da je Al-Kadim. On to dokazuje hadisom ulaska u džanu. A'udhu billahi l'azim, obi sultanihi qadim, obi sultanihi l'qadim, mine šeitanu rajim. A'udhu billahi l'azim, utječem se, tako, Allahom veličanstvenim, obi vajčihi l'kerim i njegovim plemenitim licem, obi sultanihi l'qadim i njegovom starom vlašću, njegovom davnom vlašću, od prokletog šeita. Pa kaže, vidite da je ovdje nazvano o sultanu Kadim i njegovom davnom vlašću. Da je. Međutim, ovdje je opisan uzvišeni Allah da je davni ili da je vlast davna. Ko je? Pa ovo je opis opisa, a nije opis stvoritelja. Je u redu? Pa je razlika između dvije stvari. Pa je ispravno ono što kaže džumhur islamski učenjaka, kada El Kadim nije Allah ovo šta. Nije njegovo lijepo ime. Jer znate šta je ovdje problem? Učenjaci se razilaze po pitanju Allahovih imena. Kada ime s jedne strane ima pohvalu, a s druge strane ima krnjavost ili manjkavost. Nećemo kazati pogrdu. Ima manjkavost. Da li to može biti Allahovo ime? Kadim, davni, može imati pohvalu, a može s druge strane imati šta? Pogrdu. Kada je za nešto stavio. To je odavno. S druge strane nosi šta ima krnjavost. Da li mogu takva imena biti Allahova imena? Ispravno je da ne. Znači da Allahova imena bivaju šta? Ona koja su, znači, je li tako, u potpunosti su savršena i ukazuju na najljepše. To su Allahova imena. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَا فَدْعُوهُ بِهَا Allah ima najljepša imena, pa ga njime pa ga ime dovite iz odmah. Pa je ispravno da da El-Kadim nije Allahovo šta? Ime. Ali je El-Mukaddim Allahovo lijepo ime. To jeste, to je došlo u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Efela ta aqilu, za pameti nema. Za srećno, vi koji ste učeni među ljudima, i vi koji tako postupate, kako će onda drugi ljudi raditi ako vi tako? Na koga će se oni ugledati? Prva trojica kojima će uzvišeni Allah na sudnjem danu potpaliti vatru je šehid i čovjek koji imao imetak i dijelio ga na Allahovom putu. Šehid, šehidu će biti rečeno šta? Znate li da ovaj hadis šehid je čovjek koji dobio metak na lomputu, a alim bit će prva trojica. Ovaj hadis došao je u Šufeji, Rasbehi, kod Ebu Hurajre, u džanju. I kaže mu, sjeo, kažu, vidio ljude oko čovjeka, oko to, kaže, boja ovaj čovjek. Kažu, Ebu Hurajre. Kaže, pa sam sačekao da su ljudi nisu razišli. Pa sam rekao i kaže, tako ti Allah, Allahom te preklinje. Da mi kažeš hadis koji si čuo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme i koga si shvatio i razumio da mi ga preneseš. Kaže, hoću. Kazat ću ti, kaže, hadis koga sam čuo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme i kaže, moje ga srce shvatilo i razum i tako ti ga prenesim. Pa se on svijesti. Pa su ga, pa ga je, tako, pomogu vam da dođe svijesti, tako dalje. Kad došao svijest, kaže, pričat ću ti, kaže, hadis koji sam čuo od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem.
moj ga razum stati iz srca, pa će ti ga, kaže, prenijeti. Pa se ponovno svijesti. Pa je tako i treći put, i ponovno se rasvijestio treći put. Kada je treći put došao u sebi, došao u svijest, kaže, čuo sam poslanika, sa osvijem, da je rekao, prva, kaže, trojica kojom će uzvišeni Allah potpaliti džehennem, su, kaže, šehid, kome će biti rečeno? Šta si radio? Borio sam se, gospod, tvome putu, reći, lažeš, borio se da bi se kazalo iskren, da bi se kazalo da bi se hrabar, pa je, kaže, rečeno, to ti je nagrada, pa će biti vaše učenje. Isto tako po pitanju bogataša koji je dijelio, isto tako po pitanju alima koji je učio znanje, a u stvari učio znanje da bi bilo upirali pustima i da bi pričali, prepričavali kako je on šta, kako je on učen. Pa će biti, znači, potpaljena sa njim, sa njima vatra džehennemska prije nego što bude to potpaljena sa drugim ljudima. Ne vrijedi to što si ti učen ako ti to nisu u praksu primijenio ili ako si ti radio suprotno tome. Samo je to dokaz protiv tebe, a najveći dokaz tome je da će prije onih najgorih ući ovi u džehennem zato što su oni najmanje imali pravo, a pravo nema niko, ali oni su imali najmanje pravo da tako šta postupaju. U jednom društvu, ali učenjak ima najmanje pravo da napravi fitnu u tom društvu i da podcijepa to društvo i da napravi tu haos u društvu svojim fetvama o kojima možda nije razmišljao šta će izazvati. Naravno, može čovjek nekad nešto kazati, pa da neko to pogrešno protumači, to je, ali da čovjek namjerno dolazi i nešto radi i priča čime će napraviti fitnu jednom društvu, on najmanje ima pravo na to. To je posao političara, pusti da fitnu prave, tako? Pusti miješaš u to. Tvoje da vidiš ljude. A zna se ko će, jel tako, razbijati i ko će iz toga svoju, jel tako, ličnu korist izvlačiti. Pa to ne bi, znači, imao ni u kom slučaju pravo. Pa je bila obaveza da bude iskren, da bude u svome radu, znači, da radi radi uzvišenog Allaha i da ljude poziva, a ne da radi suprotno onome što je šta. Pa čovjek kada radi iskreno tamo i da pogriješi, onda će imati nagradu. Znači, hadis, da je čovjek došao jedno večer i kaže da će sadaku večeras. Pa je izašao na ulicu i dao sadaku. I dadne sadaku nemoralnoj ženi. Od toliko sirotinje, naišla žena, on nije znao, i sadaku u ruku. Pa ustao ujutro i ljudi prepričavaju, kaže, večeras, kaže, žena nemoralno dobila sadaku. Sutra drugi dan kaže, da će večeras opet sadaku na djelku. Nisam prvi dan pogodio, da će drugi dan. Iziđe drugi dan, da, sadaku, stavi u ruku, kada ono ruku, naišao čovjek bogataš. I bogataš. Sutra dan prepričavaju ljudi, pa kažu, bogat, što će njemu sadaka? Mi smo prečuli za to. Kaže treće večer, daću, kaže sadaku, radi Allah. Pa izišao treće večer i dao sadaku lopom. Ovo je pošao da nešto ukrade, došao risk bez truda. Pa ljudi sutra pričaju šta? Sadaku dobio lopom. Pa uzvišen je Allah od njega primio. On je sadaku dao. Zbog čega? Ihlas. Oni, ti si uradio ono što je dolje. Ja ne znam ko je čovjek. Ne mogu ga analizirati i skenirati. Kaže, možda ona žena koja je dobila sadako bila nemoralna, možda joj to bude, pomogne se tim imetkom pa da čini nemoralno. Bogataš primio sadako pa kaže, subhanallah, ovaj daje, a ja imam puno više od njega, što ja ne bi dao. I kaže, lopu, možda mu to kaže, bude, da tako, razlog da ne bude, da ne ukrade. Pa si ti uradio hajr zato što si bio iskren. Pa je, ima priča jedna da je jedan je rob bio kod jednog vladara svog gazde radio i dosadno mu više, on je stavljeno kod robija, tako roba nema ni slobodno, nema ni radnog vremena, nema, ti si znači, ti si radnik kad mi zatrebaš, a trebaš mi 24 sata. I radio, opterećavao ga i on dođe u džamiju ove hatibu i kaže, imam taj, kaže, molim te, progovor, nešto sam im bere, kaže, u vezi oslobađanja robova. Ne bi li, kaže, gazdi, ne bi li srce ovak šala, pa da me oslobodi. Kaže, dobro. Pa je dugo vremena prošlo, već što to mi nije spominjao. I jedne prilike nešto spomene. Progovori, kaže, ljudi, bojte se Allaha, oslobodite robovi, zato imate nagrad veliku. I ovaj godinu oslobodi. Pa je došao nazad hatibu, kaže, lijepo tebe, Allah te nagradio, kaže, vrate, ovo cijelo vrijeme, pa što si šutao, nakon što sam rekao, što si šutao cijelo vrijeme? Kaže, dijete drago, kaže, ja sam taj čovjek siroman. Nikad, kaže, u svome životu nisam roba oslobodio.
Kaže, pa sam sačekao da nakupim, kaže, para, da kupim roba, da ga oslobodim, pa kaže, da onda podstaknem ljude da oni šta budu. Oni oslobađaju robu. Jer ne mogu ja, kaže, govoriti ljudima, oslobodite, oslobađajte robove, a ja to nikada u životu radio nisam. Pa pogledajte koliko su riječi koje su popraćene dijelom, kako lakše dolaze do ljudskih srca, nego samo pričati je lako. Na riječ se porez ne plaća. Da, pričaj koliko hoćeš. I zato se kaže postupak jednog čovjeka među hiljadu ljudi je upečatljiviji nego riječi hiljadu ljudi jednom čovjeku. Jedan čovjek se nalazi ispred hiljadu ljudi i uradi jedan postupak, svi ga vide. To je bolje i upečatljivije kod tih ljudi nego da hiljadu ljudi priča jednom čovjeku da je ovo. Postupak je znači jako bitan. I da u tome bude šta? Ihlas je da bude, znači, iskren nijet kada čovjek je nešto, kada čovjek nešto čini. Iz toga čovjek koji zna i ne čini i da radi suprotno, ima puno veću kaznu i pogrdu od onoga koji ne zna. Jer Arapi kažu el ilmu šađa u el amelu samara. Znanje je drvo. A rad po tom znanju je plod. Ti imaš jabuku u dvorištu. Lijepo procvjeta, zelena sve, ali nikada nju ništa ne. Nikad jabuke sa lijepo ne nisi. Imaš drvo stavu, ali jabuka nikad. Šljiva, pruška, nije bitno šta je. Ti imaš to drvo radi tog ploda. Cijelu godinu ga paziš, jer tako i zimi da ga snijeg ne slomi i sve što treba raditi oko njega i zalijevaš ga da bi ljeti to rodilo, da bi ti nešto pojeo. To vam je znanje, znanje je to drvo. A rad po tom znanju je šta? Ako tog ploda nema, to znanje je znači samo opterećenje, tegoba čovjeka. I zato, zapamtite, onaj ko bude radio po onome što zna, Allah će ga poučiti onome što ne zna. Znaš nešto i radiš po tome, Allah će ti to tvoje povećati. I ne poučite onome, a uzvišeni Allah taj وَتَّكُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ Allaha se bojite, Allah će vas poučiti. Ne učiš sam. Od uzvišenog Allaha ti je da nešto naučiš i od uzvišenog Allaha ti je da to primjeniš. I kad to primjeniš, onda ćeš ići. A da čovjek samo uči i da to komila, to nije znači bila praksa. Praksa se lepa. Pa je pravo znanje, ono koje bude popraćeno dijelima, to je znanje koje će čovjek koristi na sudnjem danu. Efelata artinu, zar pameti nemate? Zar pameti nemate da svojim znanjem drugima govorite? Jer znanje ne može ostati pri čovjeku čvrsto i jako, nego da bude popraćeno sa radom. Ne može ostati pri čovjeku bilo koje znanje. Mora biti popraćeno čim? Radom. To mora potvrditi, znači praktično. Zar razuma nemate? I zašto tako postupate? Vi ste došli i sažaljavate se na drugim. Činite ovako, a niste sami prema sebi milostivi, pa da vi isto tako što. Da vi isto tako učinite. Potom kaže uzvišeni Allah, tebareke ve teala, osta'inu bi sabri ve sabr. وَإِنَّهَا لَكَدِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ I pomozite sebi strpljenjem i namazom, a to je zaista teško osim onima koji su poslušni. وَسْتَعِينُوا بِسَبْرِ وَسَبْرِ Sabr u arapskom jeziku znači lišavanje slobode. Da je čovjek nečim ograničen, ograničava sebe nečim i uskraćuje sebi nešto. To je sabr, sabr šta u jezičkom značenju. U jezičkom značenju to je znači sabr. Zato se kaže kutile
fulanom sabren, ubijen je taj, taj sabrom, misli se, ne sabrom da je on ubijen što saburo, nego je neko ubio vezanog. Zarobio ga, zavezao ga i onda ga ubio. Ovdje se kaže Benu Israilu, Ostainu, Bisabri, Osama. A naravno ovo se tiče svi ljudi i Benu Israilu, na njih se odnosi i na, iako je prevashodno upućeno kome? Njima. Kako je njima naređeno da oni se saburaju namazom, kad kod nema namaza? Neki učenjaci kažu kod nema namaza. Ispravno da bi Benu Israilu da su imali namaz. Da su ibadeti, mnogi bili poznati kod ljudi ranije, prijašnji, znači ovaj generacija, odnosno umeta, kao hađ, kao itikaf, kao tako. Ibrahim a.s. naređeno doći itikaf, za koga? Za one koji će boriti itikaf. Pa je znači taj ibadet poznat, tako namaz, tako poznat, znači poznat su ti ibadeti bili. Pa su oni imali namaz, iako se njihov namaz razlikovao po svojoj formi, i namazskim vremenima, i broju rekiata, znači način uklanja, sl. Tome, razlikovao se. Tata. Ali je bio namaz. To je jedno. Jedan odgovor onima koji kažu šta? Koji su putili, koji zamjerili? Da nisi imao namaz. Ne zamjerili, nego pitanje, bolje kazati. Kako će biti naređeno njima namaz, a oni ne znaju namaz. A drugi odgovor koji je bolji i potpuniji od toga jeste da je njima naređeno da vjeruju u Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i da klanjaju namaz koji klanjaju vjernici. Tako? Jer je ovo objavljeno Benu Israilu u vrijeme koga? Govori se o Benu Israilu, znači njima, o njima se Kur'an obraća, koji su u vrijeme koga? Nije ovo za Benu Israilu koji su umrli. Nema ni sabora više ni namaza, to je završeno. Nego koji su živi, pa im se kaže pomozite sebi strpljenjem i obavljanjem namaza, a u tome je indirektno naredba šta? U islamu, tako, odnosno poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ovaj, i da ga prihvate kao poslanika koji je i njima u isto vrijeme šta? Poslan. Pa uzvišen je Allah da ređe ovdje sabor na pokornosti, znači, i da čovjek izbjegava, znači, nepokornost. Ono je koje izbjegava nepokornost, to je znači u isto vrijeme i pokornost, jer izbjegavati ono što je zabranjeno, znači biti pokoran šta? Uzvišenom stvoritelju tebareke ve teala. Pa kaže uzvišeni Allah, innema yuwaffas sabiruna ajrahum bighayri hisab. Samo će strpljivi uzeti nagradu bez računa. Posebna odlika kome? Strpljivim. Strpljenjem i obavljanjem namaza. Ovdje je spomenut namaz između ostalih ibadeta. Nisu spomenuti ostalih ibadeta, nego je spomenut striktno šta? Namaz. Zbog odlike ovoga ibadeta koju ima nad ostalim, znači, obredoslovljima. Došlo u hadisu koji ima dobar lanac prenosilaca da bi poslanik sa osvajem, kada ga snađe nekakva briga ili tuga, da bi pohrlio, kada bi pribjegao bi namazu. Pa bi hvala. I prenosi se da je Abdullah ibn Abbas da je umro njegov brat koji se zvao Kusam, da je umro, a on bio na putu, kaže, pa se odvojio jedan klanac i klanjao dva rekiata, potom se vratio, a on uči o stajinu bi sabio sam. Pomozite sebi strpljenjem i obavljanjem namaza. Pa je klanjao dva rekiata, pa bi shodno ovome tumačenju ovdje namaz bio jezičkog ili terminološkog značenja. Ko će mi kazati? Jezičko. Fino, lijepo, čovjek došuti, ne možeš mu ništa prigovoriti. Ja ništa rekao nisam. Ne znaš šta mi je u srcu. Bio bi terminološko. Terminološko značenje namaza je šta? Ibadet sastavljen od određenih riječi, određenih pokreta, određena vremena, od određenih ljudi, ili tako? Uslovi, znači, za namaz, valjanost namaza. I ovdje je klanjao dva rekiata, jer namaz u
jezičkom značenju je dova. Namaz u jezičkom značenju je dova. Es-salah u jezičkom značenju znači dova. Dova. Pa bi ovdje shodno ovome postupku ovaj Ibn Abbasa značio šta? Terminološko. A neki kažu, ne misli se ovdje, pomozite sebi strpljenjem i namazom, ne misli se čime. Namazom u terminološkom smislu se misli čime. Dovom, kad ti je, je tako, kad ti je potrebno nešto, onda doviš uzvišenom Allahom, a nećeš, znači, obavljati namaz. Kao što uzvišeni Allah kaže, i da rapitum fi eten fes putu vodkurullahe kethira. Kada sretnete jednu skupinu, budite čvrsti, budite postojni, to jeste budite strpljivi. I spominjite Allaha puno, to jeste dovite Allahu puno. Da biste ih pobjedili. Imamo treće mišljenje, kaže Ibn Abbas, kaže u svojim Mujahidu Džabr, da je ovdje sa sabrom da se cilja post. Sabr, kaže, to je post. Jer je u vjerodostojnom hadisu mjesec Ramazan nazvan šehru sabr. Mjesec sabr, strpljenja, Ramazan. Pa kaže, ovdje se cilja post. Pa bi onda na takav način bile ovdje spojene dva ibadeta, jer post suzbija čovjekove šehvete, ograničava ih, jel tako? A namaz ga spriječava od činjenja ružnih dijela i nemorala, pa je tako spojio dva šta? Dva dobra. Pa je tako spojio dva dobra. Sabor na nedaćama je borba protiv svoje duše. Duša čovjekova ne voli strpljenje, ne voli da bude iskušavana nečim. Čovjek voli rahatluk. Čovjek je takav po prirodi. I rahatluk mu godi, a iskušenja mu znači teško padaju. Kaže Jahja ibn Jeman, kaže, sabor je da ne želiš drugo stanje od onoga u kome si se našao. Šta sam našao? I zadovoljan si onim, kaže, što ti je Allah odredio na dunjaluku od tih iskušenja. Kaže, to je sabor. A najbolji sabor je lijepi sabor. Doćemo do njega išao tala u suri Jusuf. A to je sabor koji ne ostavlja prostora negodovanju. Ja saburam, ali mi se u prsima sve polomio. Ključam, a saburam. To je sabor, ali nije lijepi sabor. Lijepi sabor je deređa koja je veća od toga. Saburaš i ne osjećaš tegobe i nisi izvještačen u svome šta. E, to je lijepi sabor. To je najbolja vrsta sabora. To je najbolja vrsta sabora. Kaže Šabi Dalija radi Allah ono rekao, kaže, sabor je odnosno na iman kao glava, odnosno na tijelo. Sabor je odnosno na iman kao glava, odnosno na tijelo. Kaže, Taberi, imam Taberi, kaže, istinu rekao Alija radi Allah ono, kaže, jer je iman čovjekov ubjeđenje u srcu. I govor jezikom i rad udovima. Praktična primjena. Kaže, pa praktična primjena kada nema pri namazu, to je kao čovjek koji nema glave. Ima čovjek, ali nema glave. Tako. I ovaj musliman, ali nema čega? Nema, može li biti čovjek bez glave? Nema života. Tako nema ni islama bez tog praktične te primjene. To je islam, ili tako, koji vrijedi kao takav u cipsu. Tamo da su čovjek registruje. Koji ima izjašnjavanje. Na popisu vrijedi. Jako. Vrijedan na popisu i slično tome. Ali kod uzvišenog Allaha da dođe čovjek bez dijela, jer islam nije došao da kažeš i da staviš nogu preko noge, ruku pod glavu, ništa ne radiš. To je islam ne traži znači od ljudi, već traži da primjere u praksu ono što su, ono u šta vjeruju. Ovdje su spomenuli ime Kusem. Neki kažu da je Kusem ime poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jedno njegovo ime. Da je to njegovo ime. Što je Batr? Da je Kusem ime koje je bilo prije poslanstva, pa to su znači ovaj nisu negdje u knjigama historije se to može naći da je zapisano. Ali historija nisu validne činjenice historijske da se uzimaju i to je naročito
gdje se radi o ratovima, o fitnetima, o neredima i o tome je napunjeno po pitanju ashaba poslanika, knjige historije napunjene, treba je znači dobro prelistati, treba je dobro filtrirati, treba ih preraditi, jer tu ima laži i neistina koliko hoćete. Koji se pripisuje ashabima poslanika, rekao, došao, uradio, tako, ubijen Hasan, radijala ono u Muavija, pa odmah na seždu, Allah ostao dugo na seždu. Batil do batil. I to se kaže, pogledajte u knjigama, nije sve što su knjige ehlu sunneta od džemata, ne mora znaš da je sve što je zabilježeno, da je u tome šta. Da je to sahih. Našto knjige historije, koje ne brinu o lancima prenosilaca ili valorizacija sama njihova nije odrađena do današnjih dana, možda na adekvatan način, možda je nešto urađeno na tom polju, ali treba puno više truda. Ne, ono što je došlo od poslanika u lancima, u nama je u tome znači posvećiva, a historija se govori, kažemo, sve što ne priliči ashabima, da kažemo, danas dvije skupine muslimana došli, jedna iz jedne džamije, druga iz druge džamije, sastali se, ubijali se dole i tako dalje. Kažemo, to je nemoguće. Pa kako ako je nemoguće među vama, kako onda moguće među ashabima? Kada je Umo Ejub, rekla je Ebu Ejub, kaže, Ebu Ejub, jesi čuo, kaže, šta prepričavaju ljudi o Ajši, da je ostala, pa došao je sa Fanim Rumu Alpar, pa je uzeo na devu, pa priča se, glasine kruže. Kaže, Umo Ejub, kaže, da si ti bila na njenom mjestu, bil ti počinila nemoral? Kaže, vallaj ne bi, kaže, vallaj, ona bolja od tebe. Jednostavno, znači, bez imalo izvještačenosti, kako ti ne bi nikako, pa ona je bolja od tebe, ona je žena Allahovog poslanika, sa dunjalu bi nakon. Pa onda pripisati ashabima nešto, ne, dok čuješ predaju malo šubheli, kažeš, Boga mi, ovaj, negdje tamo iz Perzije došla, ili s te strane, to se ne može prihvatiti, ili jednostavno zanemariti se što govori pogrdo ashabima, poslanika, jer nije dunjalukom kročila, pa nja generacija od tih ljudi, ali nisu meleki, nisu poslanici, nisu nepogrešeni, međutim, kao generacija, takva se nije pojavila, i zato njima prepisivati nešto što sami sebi ne pripisali. Treba se bojati uzvišenog Allaha za ođel, kada su pitanja sahabi i vjesnika sa Allaha. Dobro, kusam. Kusam je onaj koji daje. A poznati orientalista, Louis Springer, on je umro 1893. engleske godine, on ima svoje dijelo o siri poslanika sa osam. I on je to spomenuo da je to njegovo ime poslanika, salasaleme, i nakon toga ga je pratio jedan orientalista, Francuz i još jedan Njemac, i pratio ga je, on je Austrijanac, ovaj u smislu. I pratio ga je još jedan Talijan orientalist, svi to spominjali šta, da je on, da ime kusem našem poslaniku, Muhammedu, sallallahu alaihi wasallam. U hadisu je došlo, kaže poslanik, salasaleme, ja sam Ahmed. Ja sam Muhammed. Ja sam El-Mahi. Al-Aqib, Al-Hashir. Pet imena svoj ispomenu. Ja sam to, pet imena. Ovo kusim niti nije došlo u hadisu. Od poslanika sa osam. I šta je cilj od toga? Cilj mu je da ti kaže, vidi ovaj, znaš, nije to, pazi, da ti kada to objasnim, isti to skopču. To nije Muhammed, to je kusim. I ti slediš kusima. Ja razumiješ? Pa kaže, dobro. I ti pođi sumnjati u koga? U sve da ti unese šuku, jer to je startna pozicija, odakle je starta. Došao je jedne prijatelje, jeho. Kaže, u meni pokuca na vrata, ja otvorim, kaže, kaže, selamu alejkum, kako ste? Rekao, dobro. Kaže, evo prije on, naravno, nije ispitao prije od koga dolazi ime, se oni znaju, tako da dolazi. Kaže, vidite ovaj, gospodine, satjete. Kaže, ja sam, kaže, ubijeđen, kaže, da, Muhammed, ali i selam, kaže, nije zadovoljno, kaže, s ovim što se danas dešava. Niti je to, kaže, uzvišeni, kaže, Allah u Kur'anu, kaže, traži od ljudi. Ovo što se dešava u svijetu, kaže, to nije, kaže, Allah nije zbog toga stvorio ljudi. Pa jeste u pravu, to je nevjetna zemlja. I tako on priča s tobom, jel tako? I onda ti kaže, vidi, kaže, Kur'an je, kaže, Allahova objava, knjiga njegova, originalno sačuvana. U njoj nikakve izmjena, ona nije doživjela, pretrpila nikakve izmjene. Osim što je što u Kur'anu ima jedna greška. Hajde da je čujem. Da. Koristi tu dijaloku da vidimo tu grešku starog majka. Nikad niko na dijaloku nije mogo naći u Kur'anu greške da vidimo tebe. Šta si ti iskopao? Kaže, Allah.
Allah, kaže, nije ime Allah pravo, njemu je, kaže, ime Jehova. A drugo je sve ispravo. On starta s tobom šta? Malo iznad nule te pomije, ili malo te vratio iznad, da bi onda mogao nakon toga, tako jer ti se složi sa njim u tome, nije poslaniku Muhammedu ime Kus, ime mu poslanik Muhammed, sallam sallam, niti Ahmed, kako je nazvan u Kur'anu, nego mu ime Kusem, pa ćemo mi tražiti gdje to imaju hadisi od Kusem. Pa ću onda kazati da ovo što ima ova Buharija, ovo je dobro za patru podpaliti. Jer nigdje nema Kusem, ne spominje se nigdje imena našeg poslanika Lemčanstvenog koji je, no tako, šubhe znači ubacivanje šubi. Znači u Kur'anu nema jedna greška, nego imaju stotine i stotine, da kažemo, hiljadu grešaka, jer je spomenut uzvišeni Allah, jer je spomenut ime Allah, znači to je ovaj pogrešno tu spomenut. Pa je to pokušat ubaci šubhu na bilo koji način, da čovjeka, znači, poljudaš o njegovom šta? Ubjeđenju, komu je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Tako da je to neispravno spomenut je u Tevratu i Inđilu po svome imenu. Tako je spomenut i Zaliga. Pa je te šube koje se ubacuju, znači su, samo radi tog cilja. Naravno, uzvišeni Allah je opisao nagrada kako pripada ljudima koji čine dobra djela. Pa kaže, men dža'e bil hasaneti felehu ašru emthaliha. Ko uradi jedno dobro djelo, njemu pripada 10 puta toliko. A kaže za sadaku, kaže meselu ladine yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kemeseli habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. To 700 puta, znači opisano zašto? Za davanje sadake. A za strpljive kaže innema yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab, samo će strpljivi bez računa, nije spomenuto koliko, vidite na kraju. Nije nikako, šta? Spomenuta količina i obim te nagrade. Olemen sabare o gafara inne zahike min azmin umur. Strpljivo podnosi i praštaj, tako treba svaki pametni da čini i da postupa. Pa ovdje nije spomenuta kao za pitanje posta. Esaumuni u ene eđzi bihi. Post pripada meni i ja za njega nagrađujem. Nije spomenuto šta? Nije spomenuto. Kao za hidžu. Omen juhađir fi sebiri lahi jeđit fil ordi muraga men kesirem vasa. Omen haređe min bejtihi muhađeren ila Allahi wa rasulihi thumme yudrikul meutu fekad voka eđruhu ala Allah. Ko iziđe na tom putu, na hidžu, naći će na zemlji mnoga prostranstva i izobilja. A ko iziđe u hidžu, pa ga na tom putu zatekne smrt, kaže nagrada, njegova nagrada je kod mene, kaže uzvišeno. Nije rekao kakva je nagrada. Nije rekao kakva je, zato što je nemoguće opisati tu nagradu, ti ne možeš sad. Mogu, na uzvišeno, Allah može opisati, ali ti ne možeš razumjeti. Bog veličine nagrade koja pripadne onome koji iziđe u hidžu na Allah. Pa tako i ovdje kaže da će oni biti nagrađeni bez računa, bez mjere. Znači velike i obnovne im nagrade pripadaju. Od odlika sabora jeste to što uzvišen je Allah opisao sebe da ima sabr. Došlo u hadisu, Bogu sada šalje kada je Allah, Allah ima kaj sada je, poslanik sa sebe, rekao, kaže, niko nije strpljiviji na uznemiravanju od uzvišenog Allaha. Kaže, ljudi mu pripisuju dijete, a on im daje obskrbu i on im daje zdravlje i tako. A oni kažu, ima dijete. Pa je najstrpljiviji na tim uznemiravanjima. Međutim, ovaj opis nije došao u Kur'an. Ovo se navodi u ovome hadisu. Navodi se u ovom hadisu. Dobro. Imamo ime Allahu lijepo, Es-Sabur. Onaj koji je mnogo šta? Sabura. Sabur je onaj koji je mnogo sabura. To je Allahovo ime koje je spomenuto u hadisu kod Tirmizije. Gdje spominje 99 tepi Allahovo ime. I taj hadis je dajiv. Hadis koji imate kod imama Tirmizije. Imate lebhe za kupiti Allahova imena. Plaćaš dajiv. I učiš dajiv.
I u tom hadisu ima definitivno imena koja nisu imena uzvišenog Allaha i koja idu u onu skupinu o kojoj smo pričali. S jedne strane imaju pohvala, s druge strane imaju šta? Krenjenost. Tako da, hadis o lijepim imenima kada mama Tirmizije je neispravni i ne treba odatle učiti imena. Ko bude učio imena, ne treba odatle učiti jer ovaj, jer Sabur nije Allahu lijepo ime, Allah ima samo jedno lijepo ime koje je sa sad, a to je Samet. To je Allahu lijepo ime. A sa sadom nema drugog lijepog imena osim ovoga. Dobro. O inne hale kebir. I to je zaista teško. To je zaista teško. To. Šta to? Šta je to teško? To što je teško, šta je to to? Na šta se odnosi to? Sabor i namaz. Traženje pomoć sa namazom i sa sabor. Slično znači. Razišla se ovdje. Ne vi. A vi slijedite u razilaženju. Razišla se u nama na šta se odnosi, a to je teško. Neki kažu se ovo odnosi na namaz. Jer došlo je u inneha. Sabur je muškog roda. Sabr je muškog roda. A salah je ženskog. A ovdje došlo, a ona je teška, to jeste namaz, govorimo na arapskom značenju. Znači došlo je, zamjenica se odnosi na koga? Na namaz, jer došlo u ženskom rodu. Jer je, kažu da je namaz teži za čovjeka od posta. Jer u postu čovjek ne može jesti, piti, ne može imati intimni odnos sa ženom. I to je jedan dio njegovih šehreta, jeste do duše bitni za ljude, uskraćen, je li tako? Ali u namazu nema ovoga troga, ovo troje ne postoji, i nema priče, nema okretanja, nema gledanja, nema razgovaranja s ljudima, nema hodanja, nema sjedenja, nema postupaka drugi, nema kupanja, nema ništa. U namazu si šta? Čak u namazu ne smiješ ni pomjerati se ako nema šta. Dokaz. I prst kad pomeniš na tešehudu, i zato treba dokaz. I kad učiš i kažeš minel džinneti wan nas, ispustaš ruke prije što završi, i zato treba dokaz. Odnosno, i radiš šta? Radiš pogrešno. Tako, za sve treba dokaz. Moraš imati za svaki pokret u namazu, moraš imati dokaz. Ne smiješ nijedan pokret u rata da nemaš od zakonodavca objereno da možeš tako šta. I to je potpuno šta? Apsolutna kontrola tvojih pokreta. Pa si u namazu više zarobljen nego gdje? U postu. Tako. Ti postiš, ali ne smije da tako možeš. Imaš čejf da nešto uradiš. Pa imam čejf da ga ogovorim, pa kako da bude? Imam čovjek da posti i ogovori. U namazu ne možeš šta. Ne možeš ništa. U namazu si potpuno. Pa kažu da je namaz teži čovjek od koga. I zato u arapskom svijetu naćete da malo ko ne posti. Ljudi postoje koliko, ali pitanje namaza je isto. Pa je čovjek lakše, tako, post, on ispusti to, tako, nadomjesti to na večer. Tako, po danu se prespava se, po dana, dvije trećine, koliko može. I nakon toga opet na večer. A ono što si budan, psihički se pripremaš, a tako, za sofu. Jer po vas dalje pričao, tako, što ćemo večeras, kako ćemo... Jel tako, sa ženom se razgovara, raspravlja se pola sata, samo o kolaču, kakav će kolač biti? Pa je namaz teži za ljude od koga? Od samog posta. Wa innaha la kabir. I to je veliko. Neki kažu da se ovdje vraća wa innaha na sabr i na šta? Namazaj. Iako bi trebalo da reći wa innehuma u dvojini. Ali budući da je namaz češći od posta i da on pretječe post po svojoj nagradi, spomenut je šta?
samo namaz u ovome, slučaju. Uzvišeni Allah kaže: وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Koji gomilaju zlato i srebro i ne troše ga na Allahovom putu. Ne troše ga. Ovdje je došlo, zeheb je muškog roda, zlato. A elfita je ženskog roda. Pa je došlo, jun fikune ha. I ne zdvajaju ga na Allahovom putu. Koga? Srebro. Nije zlato. Zlato je muškog roda. Ovdje je došlo, znači, i zamjenica je došla za ženski rod, mislim za srebro. Dobro, šta je? Znači, onaj ko ne izdvaja zlato nije problem? Ne, nego su ljudi uglavnom radili čime? Srebro, više nego zlato, zlato je skupo. Tako. Dirheme, lakše je bilo sa dirhemima nego, da tako. Lakše imamo rato ovdje u Bosni, tako sa markama nego sa eurima. Imaš više onda. Znači, ljudi su radili čime? Srebrom više nego zlatom, pa je zbog toga spomenuto srebro, ali se obuhvata isto i onaj ko gomila zlato i ne izdaje ga na Allahovom putu, misli se ne daje šta? Zekijat. Jer je razilaženje među islamskim učenjacima, ima li čovjek dužnost u svome imetku mimo zekijata? Zekijat mora da definitivno. Dobro, mimo zekijata, ja sam dao zekijat, jesam ja dužan još nešto da dam? Veliki broj učenjaka kažu, jes, pored zekijata imaš i drugu obavezu, ako ne daješ, griješen si. A ima oni koji kažu, jel, razilaženje veliko među učenjacima, imaju hadis koji ukazuju na tu činjenicu, jel, kojom dokazuju da bi čovjek trebao još nešto da daje iz toga imetka. Uglavnom, pa je rečeno šta? Zamjenica je došla za srebro, a nije za zlato, ali obuhvata kako srebro i zlato. Tako i vamo, znači, spomenuto je za namaz, ali obuhvata ujedno šta i? Šta? Post. Sabur ili post, ovisno tumačenju šta je sabur, jel, oni koji skazali da je post, ovaj, onda bi bilo, jel, i post i namaz. Uzvišeni Allah kaže: وَإِذَا رَأَوْ تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا. O tereku keka ima. Kada oni vide kakvu trgovinu ili zabavu, kaže, pohrle k njoj, k trgovinu. A ostavi tebe samog na minberu da stojiš. Tiđaraten je u arapskom ženskog roda. Lehum je muškog roda. Pa je došla zamjenica za ženski rod. Zašto? Za trgovinu. Jer je trgovina bitnija kod ljudi, jel tako? Ima vremena, jel tako? Za zabavu ima vremena. Hajde da mi uradimo tiđaru, jel tako, da mi nešto zaradimo. Dobro, pa ćemo mi onda nakon toga uživati, jel? Pa budući da su joj posvećivali već u pažnju da je bitnija, došla je zamjenica zašto? Za trgovinu nije došla. Iako se obuhvata i jedno šta i obuhvata jedno i drugo. Wallahu rasuluhu ahaku en yurduhu. Allah i njegov poslanik su preči da mu udovolje, a nije da im udovolje, nego da mu, kome? Poslaniku sa osrem, da mu udovolje. Jer ko udovolje poslaniku sa udovolje, kome? I uzvišenom. Ali je poslanik sa spomenut zato što on pred ljudima i on im govori i on im priča i njemu da udovolje, on je tu, pa je zbog toga spomenut, protivno se to odnosi na koga. Ovo je samo da shvatimo, znači ovo je više možda vezano za arapski jezik, znači kako shvatiti i razumjeti ono što je došlo i šta se time znači i šta se time cilja. I to je veliko, znači to je teško, naporno je to, osim onima koji su poslušni. Jer imate braćo ljudi, njega satre njegov islam. On se ponovi. On je samome sebi nedeća i onda društvo oko sebe, zato što je musliman. Islam je došao da ti olakša. Da te učini, znači, ja znam, ima ovako ljudi. On ti prilazi, ja mu na licu vidim i znam što će me pitati. Dok ti prilazi, i on u facu, musliman kada prilazi, ja sam sretan što sam vjernik. Trudim se da budem vjernik, šala da jesu, ja mislim, ovim, u vašem. Trudim se da budem koliko Bogu. Moj islam je, pa ako sam pogriješio, molim gospodara da me oprosti, a ja sam došao da naučim. Ali čovjek prilazi, ti vidiš jednostavno, znači, ovaj, on je sav u mukama, on je rastresen, on osti nekakav, imaš osjećaj da će se raspući čovjek. Meni došao jedan, kaže, mama, kaže, imaš, kaže, vremena da porazgovaram, ima nekakav problem, rekao, Boga mi rekao, ne, sad stvarno nemam vremena, nešto je bilo hitno. Ovaj, kaže on meni, dobro, kaže, nije problem, kaže, ti kad budeš, kaže, imao vremena, ti se meni javi, kaže, a ja do tada neću uklanjati ništa raditi.
ti kogaš vremena će obližiti. Pa reko, imam vremena koliko hoćeš, ljudi, sjedi koliko god treba. Jer ti kažeš neće klanjati. Znači ja bi se trebao biti okolo što ti nećeš klanjati. Budu budu. Šta je problem? Kaže, problem je, kaže, ja se tuširam, kaže, 6 sati. Između 6 i 8 sati se tuširam. Uđem u banju, ona ima onaj tuš što se zatvore vrata, i kaže, ja se saperem sam, kaže, no međutim, kaže, kada saperem, onda to, kaže, ispršće ovaj, jeli, oko njega onaj, zaštitu mu, staklo. Kaže, pa saperem to staklo, ali s tog stakla opet vratilo se na mene. Sa stakla na mene, sa mene na staklo, i tako, kaže, 6 sati se tuširam, i kaže, onda iziđem, i majka, kad dođe moju odjeću, kad uzme, da stavi u mašinu da opere, kaže, natjera mi je, kaže da ona mora ići svu svoju odjeću promijeniti i ona se tušira zato što uzela moju odjeću. On smatra da on sam neđaset, da on sam nečist. I ko prođe pored njega i koga vidi da bi se trebao tuširati i tako, znači, i uvijek mijenjanje odjeće i tuširanje i pokući je bela i majici svima. Traži od tebe, nemaš vode, imaš temu. Pa dobro, nemam temu 7 dana, ma nemaš 7 godina. Nemaš vode 7 dana, nemaš 70 godina. Kaže poslanik u hadisu, kaže, temu je čistoća onove, kako nema vode, tamo ne našao od 10 godina. Pa zemlji, plicu, opet, jeruke, temu. 10 godina, nikakav problem. Pa ljudi, znači, ima, on ima, znači, pri sebi vjeru, ima ženu, ali nije shvatio vjeru i nakon toga onda tegoba i sebi i tegoba je svakome oko sebe. Sjećam se jedne prilike, došla jedna žena, prvo mi došao njen muž. Kaže, te pitam nešto. Ja imam ženu, on je Egipćan, ona je Austrijanka. I kaže, ona kaže, meni pravi velike probleme. Šta je? Kaže, ona ne da u kući, kaže da imamo sečiju. Ugao. Ne da imamo tepi, ne da spavati na krevetu, ne da jesti kaškama iz tanjira, ne da ovo, ne da ono. I on je došao mi da se žali. Ja vidim njega, znači njemu, kao da mu je na igman na leđima. Kaže, molim te, bil ti zgorat ko vino dođite. Pa su došli mi dvoje. Šta je? Kaže, tako, ona njega pocijepa. Ona je njega poderala. On miskin, ništa, ona kaže, ne da nego ona spavati na tvrdo, nešto, možda nešto malo da se prostrene kakva deka, i tu si gdje si, nema krevet, to ne može proći. Ali ona kada je došla, ona je donijela sa sobom ovako jedno 5-6 knjiga, ona nosi pod rukom, ona je ušla i sjela i stala to na stol. I, dobro, ja pitam, neko, je li to tačno, neko sestro da ti kaže, jeste. Tačno je kvalitno, ne dam to, ne da rasip kod nje, rasipništvo, čaša u kući je rasipništvo, treba biti plastična, ne znam kakva. Uglavnom, sve je rasipništvo kod nje. Dobro, rekao ovaj. Kaže, ne, samo sam, kad molim, prije no što ja počnem pričati, da ona mene, jel, nemaš potrebe, ti plavo da pričaš. I ona je uzela knjige, stavljamo, zatvorimo sve te knjige, ostavimo sve te knjige. Ti si, kaže, ja sam čitala, rekao, ma ti si mogla čitati cijeli život, ali ono što ja znam, sigurno da si sve pogrešno razumjela i da moraš se vratiti u prvog stupnja. Sve što znaš, da je pogrešno. Dakle, kakve si ti knjige ono čitala, da ne možeš pegle koristiti, struja je kod nje upitna, sve je kod nje upitno što je. Na koji način? A on miskin došao, čovjek došao, on oženio ženu, kontrol, tako da će ovaj, imati sretan život sa ženom vjercom muslimankom, ali je problem što ona islam uzela s pogrešnog izvora, neko je pogrešno predstavio i nakon toga tako tegoba i sebi drugima, tegoba mužu, tegoba kogod je oko nje koje vidi na ulicu gdje sretne, pobjeći će iza zgrade i da je nesretne, jer će me ubaći me nekakvu šubu i neće od nje očistio. Pa je islam došao da čovjek te ruči svetu, svetu što se vjeti, svetu što se vjeti, i znači a nije došao do toga. Znači, nikakve poteškoće šta stvar. I to je teško, osim onima koji su poslušni, koji su skromni, poslušno skromnost, a je u duši, vraćo, jedan osjećaj koji čovjek ima, koji se pokaže na njegovoj spoljašnosti. I skrušenost je, ovo hušua, ovaj, je vezan čovjekovo srce.
kao zuhd. Zuhd nije vezan za čovjekovu odjeću, ni za čovjekovo auto, ni za njegovu kuću. Zuhd je vezan za srce. Kogod govori o zuhdu, ili kogod govori dosta, ako niko izgovore o zuhdu, ja se izvinjavam, dosta niko izgovore o zuhdu, pravi grešu. Čovjek ima lijepo auto, kaže, brate, vrati, poživio sve je to fino, ali dobro je biti zahid. On nije shvatio zuhd. Zuhd nije vezan za ruku, nego za srce. Nema na zemlji većih zahida od Osmana. A 300 deva dao kad je opremao Džejšovu vojsku za Tebuk. I donio 1000 dinara, bacio i poslaniku krivo, stavio, pa je poslanik ovako prevrtao, kaže, ma, bare Osmane, ma feale badali je on. I to dva puta promio, kaže, Osmanu, ne smeta nakon toga što, nakon što uradi, nakon što uradi. A dugo ispred rodi da je silazio sa mimbera i udarao u svoje stegno, kada je čuo što je Osman rekao, ko će opremiti, kaže, 100 deva od mene. To bi ko danas 100 tenkova. Silazi i kaže, ko će pomoći još, kaže, još 100 od mene. Kaže, sa opremom cijelom. Deva i sve što treba na devu. Potom kaže, a ko će još pomoć? Kaže, još 100 od mene. Kaže, ko će još pomoć? Kaže, 1000 dinara od mene, 10.000 dirhema. Kaže, ne smeta Osman. Osman nije bio zahid. Koliko ljudi ima? Nema ništa. Ništa nema. A nije zahid. Jer su mu oči gladne. Sve što vidi, kad vidi nekoga da ima lijep kaput, da ima lijepe cipele, da ima lijep gledaka. Ništa. Gdje sam ja? Nema, on nije, a imate čovjeka koji ima sve u svojim rukama. Kada su kazali ome Rađihi, ome Saudicu, znate što? Čovjek, da, Allah mu dao, počeo, da tako nije imao, kada je bio u školi, treba ići majici u posjetu, pa nije imao rijal da sebi kupi onaj seo, onu odjeću, djelabiju da sebi kupi, da ide majici, da ide u prljavoj, pa mu dao učitelj, evo kaže, rijal, idi kupi sebi, pa idi posjeti majku u bolnicu. Pa je otišao, nije imao rijala jednog da kupi, bio kao dijete, pa i dan danas kolje kurban za toga svoga učitelja uvijek. Svake godine kolje kurban, sjeti se učitelja zbog tog, ovaj je sa rijalom se kupio, da tako, i ibadete koji, to je dobročinstvo. Postao čovjek danas, je tako, pa kad mu kažu, ti si, kaže, najbogatiji čovjek, kaže, ja sam najsiromašnije biće kada je u pitanju Allaha milost. Kako bogatstvo? Što mi to rekao sam? Iako čovjek daje i dijeli, ne možemo ni zamisliti koliko daje na Allahu. Da je zuhd u srcu, a nije šta. E tako i taj hušua je u čovjekovom srcu, a nije znači vezan, nužno znači da mora biti vezan za njegove udove. Došao je Sufjane Seuri i pitao je Lameša, kaže, Lameš, šta je to hušua? Kaže, Seuri, kaže, ti hoćeš da budeš imam ummetu, a kaže, ne znaš šta je hušua? Kaže, pitao sam Ibrahima, Enehaja, šta je hušua? Pa mi je rekao, kaže, o Amešu, kaže, ti hoćeš, kaže, biti imam ummetu, a ne znaš šta je hušua? Znači, prenosi mu šta, kako je čuo svoga, kako je mene moj učitelj opeglao, tako ja te prenosim, tako. Moraš i ti tu cijelu šta? Moraš i ti tu cijelu plati. Kaže, hušua je, kaže, nije da oblačiš, kaže, grubu odjeću, nekada je davno bilo ko htio da se pokaže da je zahid, onu tešku, onu odjeću, onu vunenu obukuje, i ona bude odmah, nema ove mehke odjeće, ovaj, koja dolazi do čovjekovog tijela, koja se zove šiar, bate fi šiari i melek, koji zanoći pod abdestom, kaže, u njegovoj odjeći, to je ovaj mehki dio odjeće koja ide do tijela, jer uvijek do tijela ide najmekši lijepa odjeća, onda nakon toga nešto grublje, ili tako? Nešto može obući kožnu jaknu na tijelu. Nego ide mehka, pa e, u toj mehkoj odjeći boravi ko? Melek zato što si ti. Znači nije negdje za melek došao između tebe i, ne znam, jakne, bunde, ako spavaš. Nego je došao do tvoga tijela. Tu spava. Zato što zaročio šta? Pod abdestom. Pa nije, znači, kaže, i nije, kaže, skromnost i skrušenost da ti, kaže, jedeš hranu koja je neukusna. Nije to. Kad je skromnost i skrušenost, je, kaže, da vidiš, kaže, najuglednijeg i najbezvrijednijeg, kaže, da su isti kad je u pitanju istina. Ovaj najbolji, ovaj najslabiji i istina treba da presudi među njima, kažeš, najslabiji je u pravu. Najslabiji je u pravu. Omer ibn Khattab je vidio momka koji hoda i oborio glavu. Iz čega? Skrušenost, pa mi rekao, digni, kaže, glavu. Skrušenost je, kaže, u srcu. Skrušenost je u srcu. Pa mu je naredio šta da? Da digne glavu. Pa
radijallahu ta'ala, kaže Alija radijallahu anhu, kaže skrušenost je u srcu i kaže da bude tvoja ruka nježna kada je u pitanju tvoj brat musliman i kaže da se ne okrećeš u namazu, da bude ti nježna kada je u pitanju brat musliman u svakom pogledu, pa i kad se rukuješ. Kad se rukuješ, sunnet je da čovjeka uzmeš za ruku, blago ga stisneš, blago, znači toliko da uhvatiš ruku, i blago, kažu učenjaci, da pomiriš ruku. Jer u kojem se blago pomiri ruka. Kad se ne pomira, nije problem, to je rukovanje. A blago da se pomiri ruka, tako je jednostavno, to je praksa bilo. A nije nakon toga... Ne, ne, kako se rukuje ovako, pa se onda digne ruka, pa se onda... To nije osunjeta. I nije osunjeta, a čovjek je jako stisnut. I ne mora moje rame osvesti se rukosa. I moja kiča. Ja te stisne, ja te povuče. A to ljudi, znači Allah mu dao snagu. I kad se rukuješ jedan put sa njim, kaže nikad više. To nije sve sunnet. I nije edep. Nije edep. To je drugo, ako se ljudi znaju, pa su nešto uzeli se, to je, ali rukovanje, pri rukovanju, to mi neko zna da je sud, da ti se stisneš i onda gledaš u oči. Jel se počela boja oči mijenjati? Kad vidiš da se počela mijenjati, onda ću popustiti. To sve nije sunnet. Sunnet je znači da pružiš blagu ruku, rukuješ se sa njim. Da tvoja ruka bude, ali ja kažem šta ovdje u predaji, kaže da bude nježna kad su, i zato došao u hadisu, kaže, budite, kaže, nježni sa braćom u safu kad su u pitanju vaša ramena. Nemoj se, nemoj drugog stješnjavati, nego budi nježan kad si u safu prema bratu muslima. Dobro. A mi ćemo doći do ovoga u komentaru prvog ajeta u suri Al-Mu'minun, ako dođemo, ako se uzdiše na Boži. Kada je Fra Al-Mu'minun, el-Ladine, fi salatim hašim. Kad dođemo, mi ćemo kada dođemo u šumu, onda ćemo govoriti i opredaje o Selefu i više ćemo o tome pričati kada dođemo do tog mjesta. Jer da se, znači, tad je ciljano više ovaj hušua u namazu. Pa ko pokaže svojim tijelom, ko pokaže na svome tijelu nešto što nije u srcu od ovoga hušua, od ove skrušenosti, pokazao je nifak na nifak. Da čovjek pokazuje nešto što nije šta u njegovo, prisiljava sebe da bi se pokazao pred ljudima. Budi prirodan kakav je. Ja sam ovakav kakav sam. Pa je ta prirodnost jako bitna. Jer to prikazivanje čovjeka tjera da bude, da znači ima nekakve munafičke postupke. I kažu neki učenjaci, kao Sehr ibn Abdillah, kaže neće čovjek biti neće biti skroman i bogobojazan, kaže da bude svaka njegova dlaka bila bogobojazna. Tako še jednom minom uđu ljudom da dira še ono pa. Kaže, zbog kojih podilazi jeza one koji se gospodara svoga boji. Znači, pravom smislu je šta? Bogobojaznost. A pohvalna vrsta hušua jeste da to je čovjekovo srce. Kada je čovjekovo srce bogobojazno, i onda tjera njegove udove da budu takvi. Pa to je jedan osjećaj kome se ti ne možeš šta? Oteti. Kao čovjek kome je Allah dao lijep ahlak i sa svakim lijepo i blago. Zavisno onoga koji glumi. Samo ga malo boci, upade gotovo. E ova ima, to je osjećaj koji iz srca prenosi se na šta? Na čovjekovo tijelo i na udove, pa se ne može oteti tog osjećaja. Pa kad plače u namazu, ne plače na silu. Nego plaći za što se ne može šta. Ne može se zržati. E to je ta lijepa vrsta. Znači, i tako su naši sada naši presudnici činili. Za razliku od njih koji idu na silu, plaću, obaraju glave. Koji glume to, to nema veze sa tom skrušenošću. To je šejtanska prevara. Kaže Hasan al-Basri da je došao u prisutku Omera, da je jedan mladić, da je uzdahnuo. Jeli, ukazujući time da, jeli, žali za nečim.
odmah je kod Omara, je tako, upalio i odmah za ruku, odmah za ruku, pa i po prsima. Ovako ga udario, prsima. Kaže mu Omar, kaže, to kaže nije hušu. Kaže Hasan al-Basri, Omar je, kaže, ida tekelneme esma, o ida meša esma, o ida darbe auđa, o kane nasikan sidkan u hašijan haqqa. Kaže, Omar radijallahu anhu, kaže, kada bi, kaže, pričao, ljudi bi ga čuli. Kaže, a kada bi hodao, požurio bi. A kaže, kada bi udario, dobolilo bi. A kaže, kada bio je, kaže, istinski pobožnjak i bio je istinski skrušen. Pa nije glumio. Nije glumio, radijallahu ta'ala. Alladine zunnuna anahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, koji su uvjereni da će gospodara svoga svesti, da će i da će se njemu vratiti, to je naredni ajet u kome ćemo govoriti inša Allah ta'ala u našem narednom druženju koje će biti posle Ramazana. Znači u Ramazanu imamo pauzu, a naše naredno druženje će biti 12. ako se ne varam, jula, to je utorak, to je prvi utorak posle Bajrama. Smo ponovo ovdje uz Allahovu pomoć i Jakšmaljaci. Znači do 12. jula imamo pauzu zbog Ramazana. Molim uzvišenog Allaha da nas pouči ono što najispravnije, da nam da da hajde dočekamo ovaj časni mjesec našeg lijepog gosta, da ga s hajrom ispustimo, da nam olakša činje naše ibade, taj pokornosti njemu, da iziđemo iz Ramazana bolje nego što smo ušli u njega, da olakša i nama i svim muslimanima, da ih sačuva zla, da izbavi potlačene i da pomogne muslimane ehlu sunneta na svakom mjestu. Allahu ta'ala nam se Allahu ala Muhammedu ala alihi wa sahbihi. Allah.